Rafael Leaj, prvi futbaler sa Solomonskih ostrva koji je ikada zaigrao u Evropi, došao je ove zime, debitovao u prošlom kolu protiv Slobode, upisat će svoj drugi nastup. Andjušić i Edo Vehabović su napustili teren. Vrlo interesantna priča reprezentativca u toj državi na australskom kontinentu. Rafael Leaj, revanšu kupa. Evo Leaja, Leaj prema Haskiću, dobra prilika, Lauš 2-0! Dvaža Lauša, nakon asistencije stiže i gol. Neumušao je Leaj u kazneni prostor prema Haskiću, a Haskić majstorski ostavlja loptu Laušu za 2-0. Sjajno se izborio još jednom Haskić sa Niku. Prvi gol u sezoni Blaža Lauša, 66. borca na samom početku utakmici, dugo, dugo odsustvo sve do ovog proljeća. Igrač koji je stigao iz Željezničar Sport tima, pokušaj Valić, Valić ne stiže do Mihajlovića. Leaj pod pritiskom. Aut je za 4 Popaj, 3 Baranov. Evo sada prilike za Velež, spoljni dio mreže. Da sada nosi epitet igrača utakmice, gol i asistencija i još jedna prilika u prvom poluvremenu i ova sada. I Dejanović prema Leaju, bori se Leaj, radi se Nikolić, Mata Brajlović. Ljivije trenutke sa utakmice Premier Lige potražite na društvenim mrežama Televizije Arena Sport i na zvaničnom sajtu. Ubacit će, tu je Šikalo, Leaj. Uzima loptu Milanović, Vlado Jagodić. Sada Nikolić, Leaj, šutirao je glavom Leaj. Odbranio je Brajlović. Nije dobro ispucao loptu, Miloš Nikosta je na terenu, Lauš, odnosno... Mihajl. 10. ulaz u klupi, 12. je počeo, dosta igrao u toku jesenjeg dijela polusezone. Bilal, Bilal samo do Dejanovića. Dejanović ide lopta prema Leaju. Brajlović. Distance nisu ozbiljnije ugrozili gol Hadžikića. Prekršaj Leaja. Milanović, Bilal. Navijači Veleža proslavljaju rođendan. Zlanović. Zadržao je Bilal, dule Leaja i Bilala. Prekršaj fudbalera Veleža. Mihajlović i Vlade Jagodića, Zajić. Zajić, izgubljena lopta, Hasanović, Hasanović. Traži na desnoj strani loptu Leaj. Leaj, ne stiže ona do Sijamije.